ni prsima, ni leđima, te da čišćenje nakon velike nužde ne obavljate desnom rukom. Naređivao je da se to uradi sa tri kamena, a zabranjivao je upotrebu suhog životinjskog izmeta i kostiju. 41. hadis od Selmana radijallahu anhu se prenosi da je neki čovjek pitao: da li vas to vaš drug poučava i lijepom obavljanju fiziološke potrebe? On je odgovorio: da, zabranjuje nam da se pri obavljanju velike i male nužde okrećemo prema kibli, da čišćenje obavljamo lijevom rukom ili da tom prilikom upotrebimo manje od tri kamena. Hoće reći, zabranio je tri ove stvari: da se obavlja velika ili mala nužda okrenut čovjek prema kibli, zabranjeno isto da se čisti desnom rukom, to jeste treba se čistiti lijevom rukom, i da se tom prilikom ne upotrebi manje od tri kamena. 42. ajet, odnosno 42. hadis. Knjiga o čistoći, Sunen Nesai. Od Abdullaha ibn Mesuda se prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem obavio veliku nuždu i zamolio da mu donesem tri kamena. Pošto sam našao samo dva, uzeo sam balegu i sve mu to donio. On je uzeo kamenje, a balegu odbacio govoreći: ovo je nečist. A od ovoga ravije se prenosi da je rekao da je to znači džinska hrana. 43. hadis. Od Seleme se prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: kada obavljaš čišćenje nakon velike nužde, uradi to neparnim brojem kamenčića. 44. hadis. Aisha radijallahu anha kaže da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: kada naumite obaviti veliku nuždu, dovoljno vam je da ponesete tri kamenčića koja će vam poslužiti za čišćenje. 45. hadis. Od Enesa radijallahu anhu prenosi da je: kada bi poslanik sallallahu alejhi ve sellem odlazio u nužnik, jedan mladić mojih godina i ja donosili smo mu kožnu posudu sa vodom koju je koristio za čišćenje. Aisha radijallahu anha prenosi u 46. hadisu ovako: govorite svojim muževima da čišćenje nakon velike nužde obavljaju vodom, jer je poslanik sallallahu alejhi ve sellem tako praktikovao. Ja se ne stidim da im to kažem. 47. hadis. Od Ebu Katade radijallahu anhu prenosi se da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: kada pijete, nemojte puhati u posudu, i kada odete u nužnik, nemojte desnom rukom doticati spolni organ ili obavljati čišćenje, to jeste desnom rukom, da se to ne radi, nego lijevom. 48. hadis. Od Ebu Katade da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem zabranio puhanje u hranu, uzimanje spolnog organa desnom rukom i čišćenje nakon velike nužde desnom rukom. Od Selmana radijallahu anhu se prenosi u 49. hadisu da su mušici govorili: primjećujemo da vas vaš drug poučava lijepom obavljanju fiziološke potrebe. On je odgovorio: naravno, zabranjuje nam da obavljamo istinđa, to jeste čišćenje desnom rukom, da se pri obavljanju potrebe okrećemo prema kibli i da govorimo, i govori nam da ne obavljamo istinđa sa manje od tri kamena. 50. hadis. Od Ebu Hurajre radijallahu anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem uzimao, to jeste prije uzimanja abdesta, obavio istinđa i otrao ruku od zemlju. 51. hadis. Džerir radijallahu anhu prenosi da je bio sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem kada je obavio fiziološku potrebu i rekao: Džerire, dodaj mi vode. Poslužio sam ga, on je obavio istinđa i ruku otrao o zemlju. 52. hadis. Od Abdullaha ibn Omera radijallahu anhuma se prenosi da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem bio upitan o čistoći vode i o slučaju da u nju uđu životinje i divlje zvijeri. On je tada odgovorio: kada količina vode dostigne dva kulleta, ne može se zaprljati. Ovo je jedna stara mjera veličina, a smatraju neki da je to 4 sa ili
9 mješina, neki govore da je to 15 litara, Allah najbolje zna. 53. hadis, Enes radijallahu anhu prenosi da je neki beduin obavio malu nuždu u džamiji, pa su neki ashabi navalili na njega. Međutim, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je tada rekao, pustite ga i ne prekidajte. Kada je završio, zatraži Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem kantu vode i sasuje na to mjesto. Isto se spominje u rivajetu, znači ne prekidajte ga. 54. hadis. Od Enesa radijallahu anhu se prenosi da je neki beduin obavio malu nuždu u džami, pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem zatražio kantu vode koji je prosuo na to mjesto. 55. hadis. Od Enesa radijallahu anhu se prenosi da je neki beduin došao u džami i obavio malu nuždu, što je ljude navelo da poviču na njega. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem reče im da ga puste da završi, što oni i učiniše. Potom je zatražio kantu vode koju je prosuo na to mjesto. 56. hadis od Ebu Hurere radijallahu anhu se prenosi da je neki beduin obavio malu potrebu u džami, pa su ljudi navalili na njega. Međutim, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je tada rekao, pustite ga i na to mjesto prospite kantu vode, od vas se traži da olakšavate, a ne da otežavate. 57. hadis od Ebu Hurere radijallahu anhu se prenosi da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kazao, nemojte obavljati malu nuždu u stajaću vodu, pa onda njome uzimati abdest. 58. hadis od Ebu Hurere radijallahu anhu se prenosi da je rekao, nemojte obavljati malu nuždu u stajaću vodu, a onda se njome kupati. 59. hadis od Ebu Hurere radijallahu anhu se prenosi da je neki čovjek upitao poslanika sallallahu alejhi ve sellem, mi ponekad plovimo morem i ponesemo malo vode, pa ako se njome abdestimo neće nam ostati za piće, da li nam je dozvoljeno da abdestimo morskom vodom? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem im odgovori, morska je voda čista, a morske životinje koje uginju u njoj mogu se jesti. 60. hadis. Od Ebu Hurere radijallahu anhu se prenosi da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem nakon što je stupio u namaz napravio bi malu stanku. Pa sam ga upitao, Boži poslaniče, poput oca i majke si mi, šta učiš u pauzi između tekbira i kirajeta? On odgovori, učim Allahu moj, udalji me od grijeha kao što si istok udalji od zapada, Bože moj, očisti mi grijehe kao što se čisti bijela odjeća od prljavštine. Bože moj, ili Allahu moj, očisti mi grijehe snijegom, vodom i gradom. 61. hadis. Aisha radijallahu anha prenosi da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem izgovarao, Allahu moj, očisti moje grijehe otopinom od snijega i grada. Očisti moje srce od grijeha kao što čistim bijelu odjeću od prljavštine. 62. hadis. Od Aufa radijallahu anhu se prenosi da je čuo poslanika sallallahu alejhi ve sellem kada je klanjao dženazu da bi učio dovu. Allahu moj, oprosti mu, smiluj mu se i zaštiti ga. Oprosti mu grijehe, oplemeni mu njegovo boravište i učini ga prostranim. Očisti ga vodom, snijegom i gradom i očisti ga od grijeha kao što se čisti bijela odjeća od prljavštine. 63. hadis od Ebu Hurere radijallahu anhu da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kazao, kada se pas napije iz nečije posude, neka je vlasnik posude opere 7 puta. Također od Ebu Hurere da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao, kada pas pije iz nečije posude, neka je vlasnik opere 7 puta. To je bio 64. hadis. 65. hadis. Također od Ebu Hurere, ali drugi sened prenosi se da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem ove iste riječi rekao. 66. hadis od Ebu Hurere se prenosi da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kazao, ako je pas pio iz nečije posude, neka je vlasnik prospe i neka je opere 7 puta. 67. hadis od Abdullaha ibn Mugafela radijallahu anhu se prenosi da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem naredio da se ubijaju psi, izuzimajući lovačkog i psa čuvara stoke. Također je rekao, kada pas pije iz neke posude, operite je 7 puta i potarite prašinom 8. put. 68. hadis od Kebša radijallahu anhu se prenosi da je od
Kebše radijallahu ta'ala anha prenosi se da je Ebu Katada ušao kod nje i ona prenosi otprilike ovakav događaj. Nasula sam mu u jednu posudu vode za abdest pa je došla mačka i počela piti. A on je nagnu, to jeste posudu da se napije. Kebše dalje priča, primijetio je da ga, to jeste primijetio je da ga ja posmatram, pa je rekao, da li se to čudiš, o bratično moja? Odgovorila sam da. On tada reče, Boži poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, mačka nije nečista. Ona spada u životinje koje su stalno uz vas. 69. hadis od Enesa, radijallahu anhu, da je prenio. Došao nam je glasnik od poslanika sallallahu alejhi ve sellem i rekao, Allah i njegov poslanik zabranili su vam magareće meso jer je ono nečisto. 70. hadis od Aisha radijallahu ta'ala anha se prenosi da je rekla, dok sam imala hajz, dešavalo se da sam jela meso i pila vodu iz posude, a poslanik sallallahu alejhi ve sellem je nakon toga jeo i pio stavljajući usne na isto mjesto. 71. hadis od Ibn Omera radijallahu anhu se prenosi, žene i muškarci su u vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem zajedno uzimali abdest. 72. također od Aisha radijallahu anha se prenosi da je sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem se kupala zajedno iz iste posude. 73. hadis od Enesa radijallahu anhu da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem abdestio sa jednim pregrštom vode, a kupao bi se sa pet pregršti. Od Umare radijallahu anha prenosi se da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem htio abdestiti, pa mu je donesena posuda u kojoj je bilo oko 2/3 muda. Šuba priča, pamtim da je oprao podlaktice trljajući ih, te je potrao unutrašnje dijelove ušiju, ali ne pamtim da je potrao i vanjske dijelove. 75. hadis od Omera ibn Hataba radijallahu anhu prenosi se da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, zaista se dijela cijene prema namjeri i zaista će čovjek dobiti ono što je naumio. Ko bude hidžru učinio u ime Allaha i njegovog poslanika, njegova je hidžra Allahu i poslaniku. A ko bude hidžru učinio zbog ovo svjetske dobiti ili zbog žene da bi se oženio njome, njegova je hidžra za ono što je naumio. 76. hadis. Od Enesa se prenosi da je bio sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. To jeste, kaže Enes radijallahu anhu, bio sam sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem kada je nastupilo vrijeme ikindije namaza. Ljudi su potražili vodu za abdest, ali je nisu uspjeli naći. Donijeli su poslaniku sallallahu alejhi ve sellem jednu posudu u koju je on stavio ruku i ljudima kazao da se abdeste. Vidio sam kako ispod njegovih prstiju izvire voda, tako da su se svi do posljednjega abdestili. 77. hadis. Abdullah radijallahu anhu prenosi, bili smo sa Božim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem kada ljudi nisu mogli naći vode, pa su mu donijeli neku posudu u koju je on stavio svoju ruku. Tada sam vidio kako voda izvire između njegovih prstiju, a on govori, priđite čistoj vodi i bereketu od Allaha. Ameš kaže da mu je ispričao to Salim kada je upitao Džabira koliko vas je tada bilo, on je odgovorio 1500 ljudi. 78. hadis. Od Enesa radijallahu anhu se prenosi da su neki ashabi poslanika sallallahu alejhi ve sellem tražili od njega vodu za abdest, pa im je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao, ima li neko od vas makar malo vode? Kada su mu donijeli, on je stavio ruku unutra govoreći, uzimajte abdest bismilom. Vidio sam kako voda izmire između njegovih prstiju, tako da su se do posljednjeg abdestili. Sabit je upitao Enesa radijallahu anhu koliko ih je bilo, on je odgovorio oko 70. 79. hadis. Od Urve radijallahu anhu se prenosi da je čuo svoga oca kako prenosi, u pohodu na Tebuk sipao sam poslaniku sallallahu alejhi ve sellem vodu kada se abdestio. Tada je učinio mesk po mestvama. 80. hadis. Ibn Abbas prenosi ovako, kazat ću vam kako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem uzimao abdest, te je pranje obavio po jedan put. 81.
hadis od Mutaliba